Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, drago mi je da otvaram prvu muzikološku sesiju i slušajući ove uvodne i pozdravne referate nametnula mi se jedna misao. Naime, u organizaciji ovog skupa, koji je vrlo raznovrstan, sudjelovali su ne samo istraživači i znanstvenici iz različitih struka, nego različite institucije. Jedna visokoškolska ustanova, jedan znanstveni institut, jedno strukovno društvo. I čini mi se da je rezultat bio, barem prema ovom što smo čuli, vrlo dobar i da će u tom smjeru i nastaviti, da će se nastaviti izlaganja koja nas čekaju idućih 2, 4, 5 sesija idućih. Allow me just a few words. I would like to greet our colleagues who came from abroad. Some of them are quite close, some of them came from far away. But owing to them, we have an international meeting. And I am grateful to them that they really could make it and that they will hopefully enjoy the meeting, although they don't understand all of that. They have some texts and summaries translated into English, but maybe they will have some use of the PowerPoints they will be able to see. I will announce them one after another, and well, according to the language. Kao prvu osobu današnjeg popodneva pozvala bih profesora Stanislava Tuksara da nam nešto kaže o jednoj od svojih specijalnosti. Naime, profesor Tuksar još uvijek je aktivan na Muzičkoj akademiji Sveučilišta u Zagrebu, gdje predaje estetiku glazbe i na hrvatskim studijima gdje predaje povijest hrvatske glazbene kulture u kontekstu europskih. U svom istraživačkom radu bavio se sa nekoliko dominantnih tema, kao što su renesansni teoretičari glazbe u Hrvatskoj, kao što je hrvatska glazbena terminologija u razdoblju baroka i ovaj naslov koji pripada jednoj od njegovih tema odnosi se na ideju nacionalnog u glazbi i njezin razvitak u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća. Razni oblici političke položnosti Austrije i Mađarskoj bit će u većem dijelu 19. stoljeća za hrvatske povijesne zemlje stalno izvor kulturne disharmonije i političkih konfrontacija unutar Habsburške monarhije između južnoslavenske populacije, u kojoj su Hrvati dominirali brojnim političkim utjecajem s jedne strane i germanskih i mađarskih elemenata s druge strane. U tim previranjima unutar hrvatskog etničkog i kulturnog bića dogodio se, kao što je već odavno ustanovljeno, pomak s njegove južnog krila, to je Dalmacije i Dubrovnika, prema sjeveru, to je Banskoj Hrvatske sa Zagrebom i Slavonijom, a se moderna hrvatska ideja nacionalnog rađala i razvijala u novom trokutu političkih faktora na jugu monarhije između Beča, Budimpešte i Zagreba, a sve u vrlo složenim društveno-političkim međudjelom. Ideja pak nacionalnog u glazbi u Hrvatskoj 19. stoljeća izvedena je pretežno iz neglazbenih sfera politike i širih društveno-kulturnih odrednica, koja je bila nužno prožeta manje i više skrivenim političkim konotacijama i korelacijama. Kako dosadašnje istraživanja pokazuju, 4 su istaknute hrvatske ličnosti 19. stoljeća i isključujući skladatelje, zauzimale istaknuta mjesta u kontekstu artikuliranja i usmjerenja ideje nacionalne glazbe unutar kulture, politike i hrvatskog društva u cijelini, i to u 4 faze. To su bili Maksimilijan Vrhovac, Jurij Gaj, Ivan Zrinski i Franjo Ksaver Kuhač, odnosno Franc Ksaver Kuhač. Upustimo se sada na najopćenitiji način i to kronološki slijed pojava i razvitak ove ideje prema dokumentaciji koju su za sobom ostavili navedeni članovi 3 generacija
rođen između sredine 18. i prve trećine 19. stoljeća. Maksimilijan Vrhovac. Zagrebački biskup Maksimilijan Vrhovac i aktivnosti poduzimane u oko njegove palače u Zagrebu smatrane su svojevremeno prema Dragutinu Pavličeviću središtem kulturnog, društvenog, pa čak i zabavnog života u Zagrebu i užoj Hrvatskoj. Vrhovac je bio školovan u Karlovcu, Gracu, Zagrebu, Beču i Bolonji, a vrlo rano, već 1774. kao 22-godišnjak, počeo sa svojim usponom unutar hijerarhije Katoličke crkve, postavši rektorom središnjeg seminara u Pešti, da bi kao 35-godišnjak 1787. bio imenovan zagrebačkim biskupom. Na toj funkciji ostao sljedećih 40 godina. Prije toga ušao u zagrebačku masonsku ložu u temelju 1770. Čini se da su 2 godine, od 1785. do 1787. koje je proveo u Pešti, bilo odlučujuće za Vrhovčevo shvaćanje ideje nacionalnog i to pod utjecajem mađarskih, kulturnih i političkih krugova s kraja 18. stoljeća. Vrhovac se rano posvetio kontaktima i korespondenciji sa znanstvenicima širom monarhije, istodobno se koncentrirajući na pastoralne, kulturne, praktičko-gospodarske i odgojno-naobrazbene djelatnosti, primjerice u područjima sakupljanja i tiskanja knjiga, liječničke skrbi i drugdje. U kasnim razdoblju osmislio i provodio neku vrstu neslužbene gospodarske i političke obnove hrvatskih krajeva devastiranih napoleonskim ratovima. To mu je omogućivala i činjenica da je funkcija zagrebačkog biskupa tradicionalno shvaćana kao dužnost zamjenika hrvatskog bana, odnosno da je garantirala autoritet jednog od najviših političkih položaja u zemlji. Vrhovčeve veze s glazbom bile su četverojake. Prvo, godine 1813. izdao je proglas kojim je od svećenstva i svekolikog pučanstva svoje zagrebački biskupi zatražio da počnu sa skupljanjem tzv. Narodnog blaga, uključujući melodije i plesove. Ova je akcija svoj prvi vrhunac doživjela već 1818. kada je Vrhovac organizirao svečani doček i pozdrav cara Franje I i njegove pratnje koji je uključivao izvođenje narodnih plesova i plesnu glazbu iz raznih hrvatskih krajeva, uključujući čak i jedan njegov uredani plesovista. Drugo, Vrhovac je već 1788. u prvoj godini svojeg biskupskog službovanja pozvao 6 koralista iz Beča u Zagreb s početnim pokušajem da neutralizira tradiciju staroga zagrebačkog obreda, nazvalo početkom 14. stoljeća za biskupovanja Augustina Kažutića, što je završilo njegovim ukidanjem. U tom procesu objavio 1804. molitvenik koji sadrži samo prijevode njemačkih pjesama, isključujući time tradicionalne hrvatske napove. Treće, organizirao je financijski omogućio najmanje 3 velike i skupe izvedbe u Zagrebačkoj katedrali, 2 Hajnovih oratorija, 7 posljednjih Hristovih riječi 1816. i stvaranja 1821. te Mozartova rekvija 1819. pri čemu u nekima sudjelovalo i do 200 izvođača, što za populaciju u ondašnjeg Zagreba od oko 5000 stanovnika je bilo doista respektabilno. Četvrto, Vrhovac je bio među najvažnijim utemeljiteljima zagrebačkog muzikperajna 1827. čija djelatnost započela akademskim koncertom u travnju iste godine, a na čijem su programu bila dijela Mozarta, Beethovena, Haydna, Maisvedera, Rossinija, Škora i Wiesnera Morgensterna. Ova će udruga građana djelovati u tom dobrovoljnom amaterskom statusu sve do 1861. kad će postati zemaljski glazbeni zavod, odnosno državno potpomognuta ustanova. Artikuliramo li Vrhovčevu djelatnost i cijelu njegovu eru u okvirima nekih suvremenih društveno-kulturalnih teorija o nacionalnom, moguće je ustanoviti sljedeću stvar. Na temelju ovdje iznesenog može se ustanoviti da je prva faza ideje nacionalnog u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća, ako Vrhovčeve aktivnosti uopće možemo tako i nazvati, opća orijentacija na univerzalno nadpartikularnim, početak s niskim ideološko-nacionalnim slojem s jedne strane i prilično visokim društveno-kulturalnim nadnacionalnim slojem s druge strane. Ideju nacionalnog glazbi u ovom smislu moglo bi se shvatiti više kao konstrukt što vodi k višim općim glazbenim standardima unutar cjeline nacionalne glazbene kulture, potičući nadnacionalne glazbene stilove, a manje kao afirmacija čisto lokalnih, regionalnih ili nacionalnih glazbeno-umjetničkih vrijednosti, što je vidjelo tek u prvim pokušajima sakupljanja folklorne glazbene građe. Toliko o Vrhovcu. Ljudevit Gaj. Po nešto drugčiju perspektivu može se odčitati u slučaju Ljudevita Gaja. Jedna se od razlika među Vrhovcem i Gajom može naći u Gajevim drugčijim osobnim ambicijama i društveno-kulturnim težnjama. Gaj je osnovnu naobrazbu stekao u Varaždinu i Karlovcu, a studirao je u gradsku filozofiju i peštu pravo. Prema mišljenju Nikše Stančića još početkom 1833. u spisu Ein Fragerot može se iščitati da, i sad citiram, Gaj nije po
pomišlja na pokretanje borbe za političko ujedinjenje sveg stanovništva koje je smatrao hrvatskim. Teži ostvarenju nacionalnog jedinstva zasnovanog na kulturnom, jezičnom i grafijskom jedinstvu, ostavljajući političku problematiku po strani. Stanislav iz politici. Kraj citata. Ovome je Gaj očito prihvatio europski topos takve orijentacije, nacionalnu ideologiju i heteropske provenijencije, odnosno pojednostavno rečeno ideja, jezik, tvori i nacije. Što se krajnjih veza s glazbom tiče, odmah naglasite da je glazba u stvari bila na marginama njegovih interesa, ali ponovno na drugčiji način nego vrhovca. Ponudit ću ovdje neku vrstu studije slučaja, case famozni, na njegove paradigmatičkoj pjesmi Još Hrvatska nije propala dok mi živimo iz 1831. do 1833. Naslov i prvi stih tog teksta sasvim je djelodano nadahnut početnim stihom poljske revolucionarne pjesme Ješće Polska niz njela, Puki mi žijemi, koja će kasnije postati poljskom himnom. Gaj mora je još za vrijeme studija u Pešti početkom 1831. a u njezinim stihovima programatski ubličio i izrazio svoj konstrukt hrvatskog nacionalnog jedinstva. Pritom je posebno zanimljiva romantična priča o njezinu uglazbljenju, koja prepriča ukratko uključi sa onicama 1832. negdje u sredine siječnja i veljače. Inače, akademik Stančić je rijetko u Minusi Ožanču rekonstruirao meteorološke prilike u Zagrebu i okolici po danima zimi 1833. kad je snježilo, pa su se dakle trebali rabiti sanke i tamo navodi neka razloga neke dane. Dakle, kada je putovao u posjet mladensko-plemičkom prijatelju i skladatelju Amateru Ferdi Izderu Ivaniću u Samobor, Gaj je čuo da nije skupinu žičanih glazbova kako se na njemu svira plesna glazba u nekom seoskom vjenčanju. Kada je stigao na odredište, stavio je melodiju i ritam na notni papir u 5 verzija, a sve uz pomoć svojeg prijatelja skladatelja Ivanića. Kasnije muzikološka istraživanja, što ih je o tome proveo Franjo Ksara Kuhač, donijela su neke neočekivane i prilično iznenađujuće rezultate. Naime, Kuhač je otkrio da se pod rijetkom melodije može naći u lokalnoj narodnoj pjesmi Zora Vela, Sunce jasno, koja opet čini se da je potekla od francuske pjesme, što se u taj dio Hrvatske donijeli francuski vojnici u vrijeme tzv. Ilirskih pokrajina između 1809 i 1813. Danas su kao istraživanje iznijela nove hipoteze, prema kojima podrijetlo te melodije veći u nekoj njemačkoj narodnoj pjesmi, a pokazuje sličnosti s nekim slovačkim i ukrajinskim narodnim napijima. Kako god bilo, može se ustvrditi da je Gaj izrijekom želio da glazba imala vrlo važnog književnog proizvoda, dakle ranog pjesničko-političkog manifesta Još Hrvatska nije propala, bude nacionalna, te da je sam vjerovao da je to u istinu tako. Međutim, očit paradoks leži pritom po kasnije utvrđenoj činjenici da je glazba, koji je njegov tekst glazbenja zapravo bila tek akulturirani glazbeni komad francuskog, njemačkog i ili sjeveroistočnog slavenskog, a nikako hrvatskog podrijetla. Gaj je kasnije znatno izoštrio svoje pojmove o narodnoj glazbi kao temelju za istinsku nacionalnu umjetničku glazbu, formuliravši 1837. u drugoj prigodi, to je u znake za Katalinić tekst Nek se hrust šaka mala, kristaliziranu ideju o tome na ovaj način. Citiram. Time smo, braćo i domorodci, temelj udarni hrvatskoj muzici i pravac je naznačili. Neka se crpi iz naroda ili neka se ono što se nova stvori u duhu našega puka, ali ne tako prosto i naivno kao što je puk, već gospodski, fino i po pravilnih umjetnosti i estetike. Tada će doći do onoga što drugi narodi ne imaju, do prave narodne muzike. Prema tome, glede Gaja može se ustanoviti sljedeće što je kulturna schema. Druge faze te ideje. Može se ustanoviti da je druga faza te ideje, dakle, nacionalno u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća, gdje se univerzalno izjednačava s partikularnim i odmah proizvela visok ideološki nacionalni sloj, zadržavajući visok društveno-kulturni nadnacionalni sloj. Ovdje se ideja nacionalnog glazbe može shvatiti kao konstrukt koji služi kao poželjan naputak za stvaranje nacionalne umjetničke glazbe temeljene na narodnoj glazbi, a sve poštujući i promičući u teoriji i praksi estetičke i tehničke standarde europske umjetničke glazbe toga doba romantizma. Međutim, ova faza još uvijek svjedoči o niskom intenzitetu sakupljanja narodnih umjetničkih artefakata. Ivan Kukuljević-Sakcinski. Jednu drugšu perspektivu opet ponudio unutar problematika kojom se ovdje bavimo istaknuti političar, pisac i povjesničar Ivan Kukuljević-Sakcinski. On je tijekom tzv. neapsolutizma 1850-ih bio među najzaslužnijima za uspostavljanje znanstvenog istraživanja na području hrvatske historiografije. Takva orientacija koju možda možemo etiketirati kao neku vrstu eskapističkog manevra u okvirima nepovoljnih društvenih zbivanja rezultirala, među ostalim,
na području umjetnosti i glazbe sastavljanjem, nažalost nedovršenog, prvog hrvatskog umjetničkog leksikona, slovnih umjetnika jugoslavenskih, objavljen u Zagrebu 1858. do 60. Taj slovnik krije u nekoliko slojeva razne aspekte Kukuljevićeva stava prema nacionalnom umjetnostima općenito, te napose o glazbi. Prije svega, u uvodu autor nastoji objasniti svoje opće motive za takav poduhvat, djelujući na tragu suvremenih 19-stoljetnih znanstveno-pozitivističkih i prosvjetiteljskih zasada. Citiram: u sadašnjem izobraženom vijeku ne ima skoro naroda koji pokraj svoga zgodopisa riječi umjetnosti ne bi imao i slovnika svojih umjetnika. Samo Slaveni, najveći narod u Europi, ne imadu podobnih dijela u svojoj književnosti, osim što je sam Bačeva slovnika za Češku, Moravsku i Šlesku i poljskog slovnika Eduarda Rastevjetskoga. Ponajmanje takvih dijela je, opet citat, velika posljedica, da ne rečem sramota, jer samo po historiji znanosti i umjetnosti sudi se izobraženje i prosvjeta svakog naroda. Stoga namjeri da pruži dokaze da i njegova nacija pripada krugu obrazovnih i kulturnih europskih nacija, Kukuljević se stavio svoj slovnik. Sama provedba pri izradi slovnika imala je izbora osoba, izvora i metode te uporabe terminologije prilično rutinski karakter u razvitku ideje nacionalnog umjetnosti i glazbe. Tako je primjerice u izboru osoba Kukuljević sakupio sve njemu poznate umjetnike koji su bili rođeni u južnoslavenskim, ali i južnoaustrijskim i sjeverno-talijanskim područjima od najstarijih vremena, kako kaže, do sredine 19. stoljeća. Pritom nije uzimao u obzir samo tako nazvanih lijepih umjetnosti, nego se obzirao na sve vrste umjetnosti, što god on pod time podrazumijevao u najširem smislu te riječi. Tehnike i metode pri sakupljanju tih imena Kukuljević je ili sam smišljao ili se oslanjao na istraživanja drugih u inozemnim knjižnicama i zbirkama. Zasebno uzevši, glazbenike su predstavljeni ljudi koji su se posvetili muzici, Kukuljević vrlo vjerojatno misli na profesionalne glazbenike, one koji su glazbu gojili, to jest vjerojatno ljubitelje glazbe i mecene, one koji su se njome bavili i zabavljali glazbom, i one koji su bili jednostavno vješti u glazbi, vjerojatno glazbenih amatera. Uključuje i ljude koji su se bavili zvonarivarstvom i tiskanjem nota, pisca glazbenim temama, slikare minijaturiste koji su prikazali scene muziciranja, graditelje glazbova itd. U više slučajeva Kukuljević bio prvi koji neke ličnosti uopće spomenuo i tako uveo u povijest hrvatske glazbe. Posebno je zanimljivo da je prvi spomenuo žene humanistice 16. stoljeća koje su se bavile glazbom, kao na primjer Milicu Korjovanović iz Trogira i Jelenu Hučević-Grković iz Dubrovnika, odnosno iz Slavona. Do neke mjere je iznenađuju što je u svoj slovnik uvrstio samo trojicu skladatelja iz njemu novijeg ilijevskog razdoblja, Franjo Čačkovića Vrhovinskog, Juliusa Epštajna i Vatroslava Lisinskog. Kasnije su znanstveno razmatrane spekulirale da je takav stav zauzimao zbog potrebe za povijesnom distancom spram suvremenika, no čini se da je to bilo više uvjetovano nepostojanjem usustavljenih informacija o glazbenicima djelatnima u tom razdoblju. S obzirom dakle na Kukuljevića, može se ustanoviti sljedeće društveno-kulturno shema. Na temelju nje i općenito gledano može se ustvrditi da Kukuljevićem dijelom ideja nacionalnog glazbi dosegla u Hrvatskoj novu kvalitetu. Naime, dok se u vrhovčevim stavovima djelatnostima mogu nazvati još ipak relativno nedefinirane ideje, a ugajatelj generalizacije o nacionalnoj glazbi i nacionalnom u glazbi, gdje u oba slučaja glazba ponajviše služila kao akcidentalna couleur locale za temeljne neglazbene sadržaje, u Kukuljeviću se može jasno prepoznati konstrukt u kojem glazbeni proizvod, skladbe, glazba, napisi o glazbi, ikonografski izvori i tome slično, i osobe koje ih proizvode predstavljaju supstancijalni dio nacionalnog bića i bitni su za određivanje njegova identiteta. Ovdje se još univerzalno izrečava s partikularnim, nacionalnim i nadnacionalnim slojevi smatraju se podjednako važnim na visokima, a ideja nacionalnog je konstrukt koji vodi stvaranje nacionalnog repertoara u svim umjetnostima, pa i glazbi. Novosti ove faze su uvođenje ideje povijesnosti i njezina primjena u metodologiji, odnosno registriranje postignuća u daljnje bliže prošlosti, te uključenje dijaspore i njezinih postignuća u djelokrugu nacionalnog kulturnog univerzuma. Istodobno se intenziviraju nastojanja oko sakupljanja narodnih umjetničkih artefakata. I kao četvrta ličnost, Franjo Sabaj Kuhač, i nesumnjivo je da njegovi spisi predstavljaju vrhunac u razvitku ideje nacionalnog u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća. Kuhač je velika i dobro poznata ličnost hrvatske muzikologije i glazbene kulture u cijelini,
u drugoj polovici 19. i na početku 20. stoljeća. Dopustite da samo vrlo kratko prisjetimo najvažnijih biografskih podataka. Rođen je u Osijeku obitelji etničkih Njemaca, školovao se isprava u rodnoj Slavoniji, u Osijeku i Donjem Miholjicu, te kasnije u Budini. U godinama od 1855. do 1858. putovao je do Leipziga, Weimara i Beča, gdje je uspostavio kontakte sa značajnim europskim glazbenim ličnostima Francom Lisztom, Karlom Czernym i Edwardom Hansom. Tijekom 1850. i 60. Puhač je na temelju vlastitih privatnih financijskih izvora mogao priuštiti niz putovanja zemljama srednje i jugoistočne Europe, od južne Mađarske, Gradišća i sjeverne Italije do Bugarske, posvetivši se jednom svojih najvažnijih životnih preokupacija sa narodnim mapima. Konačni rezultat višegodišnjih djelatnosti bio je objavljivanje tiskom 1878. do 1881. oko 1600 melodija u 4 sveska zbirke južnoslovenske narodne popjevke. No premda je Hans pozdravio njezino objavljivanje prese, a Richard Strauss kasnije upotrijebio neke umje objavljene melodije, na primjer opere Arabela, tek je naraštaj hrvatskih skladatelja djelatan tijekom 1920. i 30. u svojoj tzv. neonacionalnoj stilskoj orijentaciji iskoristio tu zbirku u onoj punini kako je to zamišljao 40 godina ranije sam Puhač. Puhač se preselio u Zagreb 1871. da bi nastavio rad na svojom životnom projektu, Ideji nacionalne, ali kako ju on zove, što je pomno zbunjujuće, narodne umjetničke glazbe. Tu je ideju rano definirao ovako, citiram. Narodna glazba jest ona glazba koja je osobito svojstvena kojem narodu, te u kojoj se osobitni znaci, različni od svake druge glazbe, zrcali značaj i običaj istoga naroda. Dočim je glazba u opće, koju ćemo označiti imenom svjetske glazbe, zajedničko dobro cijelog čovječanstva kojim se naslađuju svi narodi kao na živom vrelu svakog izlučenog pjesništva, te koju je Goethe nazvao imenom svjetske literature. Tako je Puhač, osim pod utjecajem prethodnog naraštaja liraca, osobito Gaja, očito slijedi od Goetheov pojam Volksstimmigkeit, to jest narodskosti, primjenjujući na hrvatske i južnoslavenske prilike ono što Goethe izvorno namjerio za promicanje njemačke poezije. Puhač je posebno istaknuo tvrdeći da je u prijevodu, jer je originalno njemačkom, citiram, južnoslavenska glazba maštovita, puna najdubljih unutarnjih čustava, osjetljivna, karakterizirajuće za predmet koji se bavi, odatle, prema prilikama, idilična, naivna, dobroga raspoloženja i radnička, fragmentarna u odnosu na drugi svijet, onaj tajni jezik koji u cjelini može shvatiti samo južni Slaven, ali uvijek sa stajališta običajne, odnosno moralne pristojnosti. Riječju, ta je glazba idealna za romantički tip gefühlsestetike, dakle osjećajne estetike, bliska tzv. programnoj glazbi i mistična na kvazi-orijentalan način. Posljedično je Puhač bio potpuno uvjeren u to da će takva južnoslavensko-hrvatska nacionalna umjetnička glazba, jednom kad bude stvorena, izazvati međunarodno zanimanje i to zahvaljujući isključivo svojim prirođenim estetičkim vrijednostima. Nešto od toga se doista dogodilo 1920-ih, kada su neki naši skladatelji na festivalu na tadašnji avangardne glazbe zapravo poželjeli stanovite uspjehe. U daljem razvijanju otvaranja ideje Puhač je konstruirao i pojam sveučilišta glazbe, razradivši pritom organizacijske okvire obučavanja mladih ljudi u kompoziciji, muzikologiji i praktičkim vještinama u nacionalnom duhu. Jednom da to postigne, društvo nacija, odnosno država će prema Puhaču raspolagati općim nacionalnim glazbenim jedinstvom koje će se sastojati od materijalnih izvora, folklora, ideoloških smjernica za skladanje specifične nove glazbe, nacionalna umjetnička glazba, i odgojno-obrazovnog sustava koji će kontrolirati i osiguravati reprodukciju takvog sustava, to je sveučilište glazbe. Saživajući Puhačeve ideje ne može se ponuditi ovako društveno-kulturna slika. Ukratko, prema ovoj artikulaciji koju vidite na ekranu, i Puhač je ponudio model hrvatske nacionalne glazbene kulture formalno temeljen na herojarskom romantičkom modelu. Međutim, njegova slavensko-romantička utopija ostala je samo utopijski glazbeni nacionalizam, jer se većina njegovih ideja nije ostvarila za njegove života. Iako je Puhač pogrebno pretjerivao u promicanju nacionalnih glazbenih vrijednosti, gotovo nikad nije prešao finu crtu razdvajanja između pozitivnih domoljubnih osjećaja za vlastito društveno okruženje i hipertrofiranih emocija sa nacionalističkim pretjerivanjima, što bi vodio romantičnu ili šovinističku, duhovnu i faktičku agresiju spram drugog društva.
U slučaju puhača, partikularno je nadjačalo univerzalno, nacionalni sloj dosegao svoj vrhunac, nadnacionalni sloj ostao visok samo u izvoditeljskim i organizacijskim aspektima, a ideja nacionalnog postala je sveobuhvatni konstrukt što uključuje profesionalne, izvođačke i odgojno-obrazovne institucije, utemeljenje znanstvene refleksije, što je kao otac hrvatske muzikologije, odnosno etnomuzikologije, izričito promicanje nacionalnog glazbenog umjetničkog stila i visok stupanj sakupljanja i obrade narodnih umjetničkih artefakata. Istraživanje 4 faza prema odabranim istaknutim ličnostima i fenomenima u hrvatskoj kulturnoj društvenoj stvarnosti 19. stoljeća, vezano za područje glazbe, artikulirano je kao opća skica prema nekim od suvremenih socioloških i kulturno-antropoloških schema, što su ih formulirali na primjer Michael Murphy, John Hutchinson, Hans Kohn, Ernest Gellner i Anthony Smith. Nema vremena da se to elaborira, ovdje je popis te elementarne literature. Pritom su uzimane u obzir kategorije kao što su univerzalizam i partikularizam, kulturni i politički nacionalizam, povijest ideja i sociološki pristup, nove forme društvene organizacije temeljene na odgoju i obrazovanju, ali, nažalost, zbog blankanja prostora i vremena ovdje nismo detaljno obrađivali kategorije nametanja visoke kulture i odbijanja tradicionalizma, promicanje progresivne i moderne kulture, etničku raznolikost i druge. No obje se skupine ovih kategorija mogu barem informativno u ovoj prilici schematski dvojako prikazati na ovaj način. Je li to nešto skočilo? Nije? Zašto neće? To je jedan ili dva? Da, on ne znate, postoje jedan. To je tek toliko kao informacija, a ja ću u pismenoj verziji, onda ako bude vremena i prostora, ove kategorije dodati pojasniti. I na kraju moram nekoliko općih zaključaka. Ideja nacionalnog u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća pokazuje evolucijske, odnosno razvojne tendencije koje smo, kao što smo vidjeli, artikulirali u 4 faze. Počeo je kao konstrukt koji je smjerao na visoke opće glazbene standarde, vrhovca, nastavio se s pragmatičnim tendencijama tretiranja glazbe kao sporednog područja u odnosu na riječ, kulturu i budnica, odnosno glazbe kao podupirateljice neglazbenih sadržaja, Zatim je glazba Kukuljevića postigla status supstancijalnog dijela nacionalnog kulturnog bića, te bi na posljedku se uspjela na pijedestal od općeg interesa za naciju i nacionalni odgoj i obrazovanje kod puhača. Navedene različite faze u svojem se dinamičkom razvitku mogu podvesti pod već ustanovljene opće teorije nacionalnog pitanja, kako su ih artikulirale suvremene društvene znanosti u međunarodnim razmjerima, prema ovome što je pokazano. Pritom hrvatske specifičnosti nude slično značnu varijantu unutar šireg spektra sličnih i analognih pojava u drugim zemljama i nacijama tzv. Istočne srednje Europe. Kao zadnje, ali nije posljednje, legitimno je postaviti pitanje o tome gdje je mjesto fenomenu Zrinskog u hrvatskoj glazbenoj kulturi 19. stoljeća. Razvidno je svega izneseno da je epopeja Zrinskog i Sigetske bitke odigrala kratku prigodničarsku ulogu oko 1866. tako kako je reflektirano 10-ak skladbi naših autora, od koje ćemo čuti 2 iz pera Antona Švarca i Fede Livetića na večerašnjem koncertu, plus naravno u boju, skladbu Veću, od strane Zajca, i to na kraju 3. faze u razdoblju ravnoteže univerzalnog i partikularnog. Međutim, na početku 4. faze, ona u kojoj je partikularno prevladalo nad univerzalnom, tematika Zrinskog u obliku Zajčeve opere Nikola Šubić Zrinski s mjesta zadobila mjesto nacionalnog statusa simbola s partikularnim predznakom, koji će do kraja 19. i najvećim dijelom 20. stoljeća zadobiti upravo mitske dimenzije, zahvaljujući naravno nepovoljnim društvenim okolnostima. No posebno je zanimljivost činjenica da ono što je u hrvatsku glazbenu nacionalnu svijest ušlo kao partikularna pojava, to je istodobno bilo prepoznato u širem srednjeeuropskom duhovnom umjetničkom prostoru kao univerzalna pojava. To je vidljivo ne samo kroz prizmu nacionalnosti skladatelja, koji su komponirali skladbe na temu Zrinskoga, uz Hrvate još i Mađari, Austrijanci i skladatelji židovskog podrijetla, nego i formalno žanrovski, uz opere, Palermo i Zajc, komponiraju se i dijela tzv. Apsolutne instrumentalne glazbe visoke i elitne kulture, tonanji, Goldberg, kao i dijela salonsko-zabavnog karaktera, poputnice, koračnice, na primjer Cirera. Međutim, dio tih kompozicija, veći dio osim odmaka ćemo večeras i čuti u jednom potkuriju ili u jednoj tipičnoj akademiji glazbenog 19. stoljeća. Međutim, osjetljavanje tog kompleksnog fenomena zahtijevat će dodatne istraživanja i moglo bi postati temom nekih budućih drugih priopćenja i članaka. Hvala lijepo na pozornosti.
tu i pitanja iz raznih struka bi se mogla postavljati iz raznih aspekata. Ako dok nekog ne uhvati inspiracija, ja bih kratko samo upozorila, mislim da se i unutar ovih 4 glavnih okvira mogu zapravo i faze ocrtavati. Meni se čini upravo kod vrhovca u kod prvoj, da bi recimo taj njegov apel 813. još spada u izrazitijan prosvjetiteljski zakupljača, koji se može usporediti s nečim što se praktički paralelno zbivalo u Austriji, kad je nakon osnutka Gesellschaft Musikfreunde Songleitner pokrenuo istraživanje, zapravo inventuru folklorne glazbe u Dalmaciji. I to je u Beću se čuvao Songleitner samo u arhivu. A s druge strane, da već imamo 818. taj nastup mladih plemića u hrvatskim narodnim nošnjama koji izvode folklornu glazbu, da već ima određenu marku nacionalnoga. To su okvirne periodizacije gdje ima naravno preklapanja, kako unatrag, tako i unaprijed. A o tome da postoje analogne pojave, to bi bilo zanimljivo istražiti. U okruženju srednje europskog, oko nas, Mađarska, Austrija, Sjeverna Italija, pa možda čak i nešto šire, o tome ima zgoda. Ali zapravo, koliko ja znam, mi smo tek na početku takvog tipa uopće gledanja na problematiku. Svako nekako svoga konja hvali, da tako kažem, i svaki drta po svome nacionalizmu, umjesto da možda se eventualno, kad se neke činjenice objektivno utvrde, da se počne pokušavati da se staviti nekakva mapa, neko matiranje sa zajedničkostima i sa specifičnostima. Da, tu bi se onda iz druge strane mogla povući paralela sa Čevakovićevim Josipom, sinom Jakova patrijarhe, koji je na prijevod Metastazijevog libreta zapravo obuhvatio niz napjeva kombiniranih između Haydna i Mozarta i sve do narodnih napjeva, dakle opet jedan dijapazon između tog klasicističkog repertoara standardnog pa do tih narodnih napjeva. Da, ja sam ove 4 ličnosti odabrao paradigmatične, što naravno ne znači da paralelno s njima nisu djelovali i drugi, kada često u kontrapunktu nekom, dakle fazama naprijed ili unazad, ali za potrebe jednog priopćenja na referata nije moguće ulaziti takve detalje. Mislim da je to tema koja recimo zaslužuje istraživanje i kasnije output u obliku jednog ozbiljnog projekta. Ja mislim da je to nešto što će se nametnuti za 3 godine kad će biti skup posvećen Visinskom, jer iz ovog već možemo vidjeti kako se ideja nacionalnog djelomice razvila upravo iz duha prosvjetiteljstva, što se naravno naslanja i na Pétera i ostale. Ima li sad kakvih pitanja? Ako ne, još jedan zahvaljujem. I pozivam našeg sljedećeg govornika, to je Ivano Cavallini, profesor, muzikolog, profesor na sveučilištu u Palermu. Ja ga najavljujem na hrvatskom, jer će on i govoriti na hrvatskom. Pokušat ćeš. Profesor Cavallini bavi se glazbom s obje strane Jadrana, jednim dijelom, i objavio je i niz tekstova i jednu svoju zgodnu knjigu, i Due volte di Nettuno, gdje upravo upućuje na određene paralele i veze između obje strana Jadrana. Dakle, jedna od tema je bavljenje 16. i 17. i uopće ranim barokom, a druga njegova dominantna tema je pitanje nacionalnog u Italiji, ali naravno uvijek u tom europskom kontekstu. Ivano Cavallini govorit će o temi drama bez heroja i nacije, trendovi italijanske opere u doba Zajčeva Nikole Šubića Zrinjskoga. Hvala, Vjera. Oprostite, moj glas nije dobar danas zbog vrijeme, naravno. I onda čitam kako govorim. Drama bez heroja i nacije. Onda govorim o talijanskoj muzičkoj kulturi.
I neke detalje su vrlo poznate, a neke druge možda ne. I ja nadam se. Za razliku od Hrvatske, Češke, Njemačke i Rusije, u vremenskom razdoblju od 18. do 19. stoljeća operna tradicija u Italiji nije bila importirana izvana, nego naprotiv talijanski skladatelji i družine bili su posvuda udomaćeni od Lisabona do Petrograda, od Malte do Londona, u glavnim i malenim gradovima. Od uvijek je talijanska opera bila i ostala izvođena na svome izvornom talijanskom jeziku. Tijekom kasnog 19. stoljeća, u doba kada su nacionalni jezici postajali važnim medijama pisane riječi, ne samo u književnosti, nego i u operi, pjesnici su povremeno prevodili sa talijanskog jezika na češki, hrvatski, slovenski i njemački. Dakle, umjesto starog običaja dvojezičnih tiskanih libreta, opere su se pjevale na originalnom i nekom drugom jeziku. U iznimku Meyerbeera i drugih francuskih skladatelja koji su donijeli poticaje za obnavljanjem strukture dramaturgije na temelju Glazba, tijekom 18. i 19. stoljeća u Europi je talijanski bio operni jezik per definicionem. Stoga je lakše razumjeti zašto nakon ujedinjenja većeg dijela Italije u 1861. godini i kazachne krize 10 godina kasnije, talijanske operne ekipe su eksportirali u svijetu, konkretno to znači od New Yorka do Južne Amerike i Australije, ne samo domaći repertoar, nego i Grand opera, te na kraju Wagnerove Musikdramen u prijevodima na talijanskom jeziku. Ovdje treba spomenuti neke izvanredne političke reakcije. Kao što je bila prva izvedba Wagnerove opere u Poljskoj, Diva Kure bila je uprizorena u Varšavi godine 1903. na poljskom jeziku. Dirigent je bio maestro Vittorio Podesti, svi pjevači očito su bili Poljaci, a jedan pjevač te ekipe bio je i prevoditelj Aleksandar Vandrovski. Bez obzira na to, talijanski skladatelji nisu imali nikakvo iskustvo u odnosu prema djelatnosti njihovih kolega u takozvanom slavenskom svijetu, Mondoslavu, kažemo. Premijera Glinkine opere Život cara pojavila se na talijanskim kazališnim scenama tek 1874. Teatro da Palermo Milano, dirigent je bio Franco Faccio, Halka Tadeuša Monjuška iz Metanina, Prodana nevjesta, davali su u teatru Lirico di Milano 1905. godine, dakle točno kada je intendant bio poljski menadžer Ludovico Halle. Općenito govoreći, talijanski pjesnici su gledali na istok kao na terra incognita, a često su još početkom 19. stoljeća fantazirali o južnom Slovenu kao o bon sauvage. Talijanska libreta bila su utemeljena na povijesnim hrvatskim slavenskim temama, kao što su, na primjer, baleti i moblaki, Jusiti a Naumburg i Montenegrini i opere Luskoko, La Vendetta Slava, La Madre Slava. Nažalost, nijedna od spomenutih partitura ne pokazuje poznavanje autentičnih, originalnih pjesma, koje su se pjevale na područjima Balkana ili u Hrvatskoj. Običaj talijanskog egzotizma uvijek je bio bez puneah lokala, zato i nije pretpostavljiva španjolska atmosfera u trubaduru, vrlo renomiranoj Verdijevoj operi, gdje je autor nije htio se informirati kako je zvučila prava španjolska glazba u njegovo doba. Tek u 80-ih malo po malo skladatelji su se počeli zanimati za staru glazbu i za takozvanu world music, ukoliko im je bilo moguće, naravno. Kada su htjeli dočarati okolinu, vjeru i tradicije kojeg naroda, zborovi su igrali važnu ulogu, pjevajući glazbu koja je na svoj način imitirala inozemske popularne motive. Sa jedne strane, zbor je uvećavao crnsku sliku i bio je funkcionalan, ugodan divertismom. S druge strane,
Zborovi postaju protagonistima dramatičkih postupaka, koriste se za opisivanje pravih narodnih osjećaja. Zadugo je u sjevernoj Italiji dominirala kriva predodžba o Hrvatima. Današnjim mladim generacijama možda je nepoznata priča da su u pokrajinama Lombardije, Milanu i Venetu njemački vojnici dobili nadimak nickname Kruki, omrznuti, kao zločesti okupatori u doba austrijske administracije. Vojnici nisu razgovarali međusobno na njemačkom jeziku, pošto da su ti borci prije svega isto bili siromašni seljaci, Hrvati, Slovenci, u trenucima kada bi morali kupiti kruh, a nisu znali reći pane, Italijani su ih prozvali kruki, što je postalo sinonimum za Njemce. To je vrlo čudno, a ne znaju to niti Italijani. Za razliku od grada Trsta, gdje su se preselili u doba Marije Terezije bogati i nebogati Hrvati iz Istre, sjeverne Hrvatske i Dalmacije, a gdje su se već otprije živjeli autohtoni Slovenci, Hrvati i Italijani, stanovnici drugih talijanskih pokrajina nisu imali pojma o Slavenima iz srednje i južne Europe. Zato se u književnosti i operi insistiralo na starodavnim egzotičkim motivima i klišejima, opisajući tijekom 19. stoljeća samo morlake Laje, Crnogorce i Srbe. Balkan je bila udaljena zemlja, jedno tribalno mjesto gdje su živjeli dobri, ali divni ljudi, pastiri, vojnici i ajduci, koji su se borili protiv Turaka kao dobri katolici ili pravoslavci ili pak kao opasni banditi. Logika je bila krajnje pojednostavljena, naivna kao što je i danas. Sa jedne strane, Poljacima se priznavalo da su Poljaci, Rusi su bili Rusi, a Česi su bili Česi. S druge strane, Slovenci, Hrvati, Srbi, Crnogorci i Makedonci, svi su za nas još i danas Slavi, to jest Slaveni. I oprostite. Tako, Alordanes, drugotnost, postaje ekvivalentom za Balkanes, a Balkan je isto kao reći barbarstvo. Premda je Hrvatska stoljećima bila dijelom Austro-Ugarskog carstva, u razdoblju romantike mnogi europski intelektualci i umjetnici, stvaralaci nisu bili svjesni kulturne baštine te regije i nisu mogli zamisliti Hrvatsku kao ambijent bilo koje krvave, straste, gotičke drame. Taj trend nije zaustavljen niti u vrijeme talijanskog narodnog preporoda, jako su demokratski pokret Giovanni Italia i njegovi pristaše ustvrdili dobre odnose s pojedinim intelektualcima iz Hrvatske i Crne Gore, koji su boravili u Padovim Lecima i u Trstu. Među ostalima bili su tu Meno Pucić, August Kaznačić, Nikola Šubić i vladika Péter Preradović-Njegoš. Plodne utjecaje nalazimo međutim u književnosti, posebno u prijevodima i u romanima Francesca da Longara. Longaru je veliki dio svog života posvetio proučavanju hrvatske kulture, a njegove spoznaje malo po malo širili su se apeninskim poluotokovima. On je uspostavio suradnju s nekim hrvatskim piscima iz Dalmacije i Dubrovnika, ponajprije sa Kaznačićem i grofom Pucićem, koji su objavili 13 članaka u tršćanskoj novini La Favila pod naslovom Skriti su Jugoslavi tijekom godine 1842. U ozrači renoviranja glazbene drame Bosne i Jurizma, žalosno je što niti zadruni Nikola Strmić nije uspio sa svojom na Madreslava 1865. Posvećena biskupu Josipu Strossmayeru, te izvedena u Trstu i u Zagrebu, ova opera aludira o austrijskim okupatorima i potrebi za slobodom hrvatskih i italijanskih ljudi u Dalmaciji, kako piše libretist Luigi Fickert u predgovoru njegove tragediju Petčinova, na kojoj je utemeljena Strmićeva partitura. Madreslava, tragedija prevedena na hrvatskom jeziku kao slavenska majka, u okviru stila je samo jedan kompromis između talijanske opere i starog ilirizma. Autor je uveo u glazbu dvije poznate iljorske budnice. To znači, još hrvatska nije propala, je spomenuo profesor
Stanislav Tuksar i mi smo vraćali Vjerskoga, ali u tom pogledu njegov politički cilj izgubio je svoju snagu u novom kontekstu crnogorske zemlje. Franjo Kuhać imao je povjerenje u Strvića, u nadi da on bi mogao realizirati modernu južnoslovensku operu. Ne citiram jer to je vrlo poznato. U naše vrijeme početci narodne opere kod nas koji su vrlo dobro poznati. Nasuprot tome, u vezi stila i gramatike kompozicije, u doba talijanskog risorgimenta nije postojala narodna opera ili nastojanje kreiranja nacionalne glazbene drame koje će kasnije ovisiti o fortuni Wagnerove muzikdrame. Taj fenomen izgleda kao jedan paradoks ili kao nerješeni te neobjašnjivi misterij, ali ima svoj razloga. Opće je prihvaćeno mišljenje da je Giuseppe Verdi u operama Nabucco i u Lombardija la prima crociata namjerno stvarao suptilnu metaforu tako da bi Buk prepoznao sebe u rodnovim Židovima ili u Talijanima iz Lombardije. Naprotiv, daš malo. Oprostite. Evo. Vraćam se. Naprotiv, ne postoji ni jedan dokaz da je mladi Verdi u tim operama mislio na oslobođenje njegove domovine. Možda, kako tvrde neki muzikolozi, zbog cenzure, Verdi nije mogao otvoreno pokazati takav opasan ideal. Taj je zaključak razumljiv ako prihvatimo mišljenje da mu je 10 godina kasnije bilo teško izbrisati nekoliko puta popisne reference u operi Rigoletto. Umjesto kralja Francuske François Perrault, koji se spominje u izvorniku Victor Hugo, antagonist Rigoleta je anonimni mantovanski dužnik i dosta. Nakon što se već dugi niz godina zna za te opere, potrebna je kulturološka analiza talijanske zgradene klase. Publika koja je uživala u glazbu i u sadržajima opernih predstava je vidjela što nije danas toliko evidentno. Rečeno kratko, riječ je o pojmu semantičkog glismo, bilo koji rod, trubadur ili fuskar, etc. U svakom slučaju pogodovao je razvitku jedne psihodinamike koja se pojavljuje u odnosu tlačitelj-potlačenju, to jest Austrija protiv Italijana. Već u 1830. godini Giuseppe Mazzini intuitivno je primijetio demokratsku koncepciju u operi Anna Bolena Gaetana Donizetti. Što nam danas nije potpuno jasno, u prvom redu zbog lika despota Enrika VIII. Na taj način Italijani su stjecali i osjećali novog državljanstva kako evidencira akronim Viva Verdi, to jest Viva Vittorio Emanuele Hereditaria. Neovisno od domoljubnih osjećaja pučanstva, u talijanskoj operi ništa nije bilo inspirirano nacionalnim identitetom. Prema tezi koju su postavili Meineke i naše vreme Osman, Gellner, te posebno Anderson, zajednički jezik i zajednička vjera su najvažniji faktori u ustanovljavanju nacionalne svijesti među ljudima koji borave na velikim geografskim udaljenostima. Nažalost, jezika, povijesno zajedničko pamćenje, narodna mitologija i katolička vjera nisu bile omiljene teme talijanskih skladatelja. Vraćam se operi Nabucco. Ta je opera bila prihvaćena kao prvi korak u reafirmaciji narodnog identiteta kod Italijana. Ako zagledamo pažljivije što se dogodilo u Napolju, Nabucco se odjednom pokazuje u drugčijem svijetu. U 1848. godini, to je strašnoj godini kada su revolucije za liberalne autonomije mnogih naroda eksplodirale diljem Europe, lako možemo konstatirati da je slučaj Nabucco bilo lokalni fenomen koji se od samog početka uključuje sjevernu Italiju. U stvari, napoletanski puk je ostao netaknut i ravnodušan prema tematici i glazbi, tako da jedan kritičar otvoreno isticao, citiram, publika Verdija pita za pravu talijansku tradiciju i nije zainteresirana na drevni istok. Naravno, daleko od tih političkih nemira, studio Milano kao
Apuliju, ljudi su racionalno reagirali i bili su prvenstveno zaokupljeni estetskim vrijednostima bez drugih implikacija. 15 godina prije Mazzini, otac našeg risorgimenta, shvatio je opasnost ruskog panslavizma i razumio je također i značajne jezične reforme Ljudevita Gaja, vidi Detere slave, a u filozofiji glazbe kritizirao je formule talijanske brojevane opere. Po Mazzinijevu mišljenju, a prema uzoru povijesnog romana, kakav se bio razvio u Velikoj Britaniji, talijanskoj operi nedostajali su dvije temeljne stvari. Zbor, jer nije predstavljao narodni identitet i prava narodna baština talijanskih pjesama, skrivena u mraku arhiva. U tom pogledu zanimljivo je spomenuti da u tim godinama pokrajinski glazbeni stereotipi, kao što su bili mletačka Barcarola, rimski Santarelli i Sicilijana, nalaze se još samo u socijalnom kontekstu, kao što su romanza da salotto, to jest Hausmusik na njemački. Suprotno, vrlo rijetko skladatelji su umetnuli koju regionalnu glazbu s ciljem osvježavanja etničke predodžbe Italijana. Samo u drugoj polovici 19. stoljeća, dakle ex post rođenja talijanske kraljevine, filolozi i romanisti su stali ozbiljnije proučavati bajke, stare priče, legende, folklorne pjesme i kasno su se odlučili brinuti i skupljati izbore. I nije slučajno da to se dogodilo tek kada su talijanski intelektualci dobili pozitivan poticaj iz Njemačke. Ne toliko od Herdera ili Goetheva koncepta Weltliteratura, nego istom kad su u prijevodima postali dostupni radovi braće Grimm, Brentana, Schlegel i naravno Wagnera. Konačno, romanist Predsjedateljica usporedio germansku mitologiju sa talijanskim kantari legendari, jer talijanska književnost nije posjedovala prirodnu, kontinuiranu epsku tradiciju kao u Njemačkoj. Fascinirani Wagnerovim dijelom, njegova se glazba u nastavi podučavala od oko 70. godine. Skladatelji u Italiji nisu se mogli obratiti domaćoj recentnoj epskoj poeziji, te su oko 90. pokušavali riješiti problem narodne opere na drugi način. Na tragu povijesti renesanse, nakon prijevoda kapitalnog dijela Jakoba Burkarta o renesansi u Italiji, u svojim operima neki kompozitori su spajali stil romance, leitmotive, stare pjesme i balete na tablaturama uz pratnju lutnje, koje su editirali muzikolozi filozofi i Luigi Torri. Poteškoća usklađivanja na tri različita znoja spriječila je rođenje novih nacionalnih opera. Svi pokušaj da se u središte glazbene drame postavi neka stvarna povijesna figura nisu bili uspješni. Dobar dokaz je bio fijasko opere Cristoforo Colombo, Alberta Franchettija, 1892. Ista sudbina pratila je operu i Medićevu Gerardo Cavalla, to je isto dobra, koja bi trebala biti prva epizoda jedne impozantne trilogije pod naziva Crepusculum. Riječ je o tri dijela koncipirana kao svojevrsni mediteranski odgovor wagnerijanskoj tetralogiji. Naivno bi bilo smatrati da jedan fijasko ovisi samo o tematici, ali sve skupa taj pothvat ne zadovoljava neke dramatične elementarne zahtjeve. Istodobno, velik uspjeh je imala Kavallerija Rusticana. Autor Giuseppe Mascagni uspio je naći nove vokalne te orkestralne solucije koje su izgledale kao autohtonski izraz talijanskog duha. Efikasno ispunjena pseudopopularnim temama, Kavallerija je bila izvedena u njemačkim i austro-ugarskim teatrima. U prijelazu od stare do inovativne glazbene dramaturgije jedan esej je napisao Franjo Kuhać. Citiram, Verdi genijalan i Barreto produktivan talijanski glazbotvorac bio je prije 21 godina u pogledu glazbe pravi personificirani talijanski narod. On ne samo da je komponovao u čisto talijanskom duhu, već je talijansku glazbenu tradiciju etički tolju završio da su ga Talijani, što ono riječ, obožavali. Taj sretni umjetnik iznevjeri se poslije pojava Wagnera svom narodu na dosad nečuvani način. Zabacio je glazbu nad kojom su bili italijanski
vladari, kler, aristokracija, učenjaci, etc., te je postao Wagnerov skutonoša. Maskanjeva opera Cavalleria Rusticana uspjela je u Italiji van retro. I to iz ovih razloga, što se Maskanji nije dao na ropstvo Wagnera i nasljednika mu, i što nije zatajao Talijana, što je upotrebio sve nove stečevine glazbenog napretka i što je nastojao da se služi biranim glazbenim frazama. Maskanji nije oponašao bez konačne Wagnerove recitative popjevke, koji dijelovi međusobno ne korespondiraju niti u melodiju, niti u ritmu, niti u obliku, niti je poprimio onaj način modulacije ekstremnih Wagnerijanaca. Finis citata. Mada te napomene potvrđuju da je pametan bio hrvatski muzikolog, u njegovom kritici pojavljuje se čudno tumačenje koje će trajati još dugo sve do danas. Riječ je o odnosima između Verdija i naroda. Verdi, prema uhaćenom mišljenju bolje i od drugih skladatelja, predstavljaju talijansku nacionalnu glazbu, dok nije pao na mrežu Wagnerove škole. Pratimo li uhaćeve ideje, autentični narodni izvor preživio je u operi Cavalleria Rusticana kao nadnacionalna tradicija, možda uz opasku da je nedostajao narodni folklor u Italiji prije Maskanija. Verdi je sublimirao tradicijom pučke i nacionalne pjesme. De facto, nema u talijanskoj romantičnoj operi nikakve epike, ni motivike narodne uspjene tradicije. Sve do kraja otočenka talijanska muzikologija se ovom problematikom nije bavila. Naime, da istražuje u bogatom području glazbenog folklora, koji je bio slabačen u getu prvih antropoloških eseja, no bez ikakvih posljedica. Premda ne ulazim u strogi okvir ovog referata, čini mi se zanimljiva još dva razmatranja. Osim biografskih detalja u vezi obrazovanja na konzervatoriju di Ivano, postoje li i gdje su u Italiji sačuvane neke uspomene na Ivana Zajca, koliko mi je poznato u cirkama parla centro italiano ricerca periodici musicali, čuva se jedna tiskana muzikalija na Slovena Antislavi, fantazija elegijaka, kompozicija za violinu i glasovi, objavljena u reviji Il teatro illustrato e la musica popolare. U osnovnoj školi sjećam se da su moji đaci pjevali domovinske himne, među kojima i Va pensiero iz Nabuka. Još i danas većina ljudi u Italiji misle da taj odlomak pripada repertuaru talijanskih Ivana. A samo muzikolozi i pravi amateri znaju da je riječ o opernom zboru Coro di schiavi ebrei incatenati e costretti al lavoro, kako navodi libretto. Godine 1902 u zatvoru u San Vittore u Milano, anarhist Pietro Gori, nisam se sjećao napisali jedan kontrafaktum o glazbi Verdijeva zbora Va pensiero. Budući da su u sjevernoj Italiji gradnici od uvijek po sluhu pjevali razne operne arije, a to je trajalo do najmanje 70-ih godina, dakle prije invazije privatnih televizijskih networks. Gori je dopisao nove stihove za proslavu 1. stupnja uz note za Va pensiero. Novi tekst, ako hoćemo, samo 1 minut. Ili ja pjevam. To je novi tekst. Bez heroje, bez nacije, talijanska je opera poklonila melodije političkim težnjama kao funkcionalnu glazbu. Te su ujedno polažuje drugi aspekt istog problema. Stoga ponovno postavljam pitanje.
koji način u umjetničkom dijelu funkcionira sustav narodnih vrijednosti u glazbi, ne znam i ne mogu odgovoriti. Hvala. Hvala Ivano na ovom provokativnom tekstu. Molim pitanja, diskusija. Ne toliko provokativne. Da, ne. Ja bih kako smijem. Da, izvolite sad. Znači, prvo bih dodala onoj Cavallini rustikani Maskanijevoj i izmaredine noce Istrijane iz prilike istoga razdoblja, a kao neki ne pokušaj uspjelo djelo koje se ipak temelji na toj nacionalnoj uzoru na Maskanije, na toj nacionalnoj nekoj, ne nacionalnoj, krivo sam rekla, na folklornom nekakvom okruženju i lokalno-patriotski u tom kontekstu u kojem je siroti, ako smijem tako reći, iz Marelja živio i radio vrlo nezahvalno zato što to na koncu nije donijelo ploda. To je jedna moja opaska. Druga moja opaska je da je Mancini na koncu u sljedećem izdanju Filozofija della Musica se odrekao Donizetija kao prenositelja nove talijanske glazbe, pa i razočarao ga je u svojim sljedećim operama. Znači nije postigao umjetnički ono što je Mancini očekivao, što je preporučao u tom svom eseju. Dakle, nekako na tragu onoga što ste vi rekli, nitko nije realizirao zapravo i u potpunosti, a sve je to povezano sa činjenicom da je taj talijanski romantizam u cijelosti kasnio za europskim glavnim pokretima, pogotovo književnim, osobito ovim najvažnijim u Engleskoj i u Njemačkoj, pa samim time i kasnilo je i u proučavanju bajki, folklora i narodne književnosti i presjecao se tijekom čitavog tog irisorgimenta, presjecao ga je neoklasicizam kojeg se nikako, ne da se nije moglo reći, nego istovremeno su postojao je na neki način i odredio sasvim sigurno i glazbenu i lingvističku. Da, svako je bilo puno više isprepletenih i različitih strujanja i interpretacija, ali i percepcije. Mislim da je u recepciji i percepciji određenih problema. Zato što talijanski Settecento i rani Settecento je početak, ali Settecento puno više promiče, odnosno njeguje povijesne, jest da su antičke, ali povijesne teme koje su potencijalno identitetske, antičko-rimske, carovi, imperatori i tako, ali su oni vezani, one su prigodničarske, metastazija je naravno dala počest austrijskom dvoru na kojem je služio, a istovremeno poslije se te teme odbacuju, upravo zato jer su od Seteče desne, pa se više nitko ne referira na tu antičku povijest. I tako, dakle, ima nekakvih razloga koji nisu nužno samo vezani uz razloge romantizma. Da, to je jedna teorija, nije samo pitanje. Ne, vi ste opisala fenomen za koje treba puno vremena, ali ja mogu odgovoriti na brzinu da Marelja na neki način je htio profitirati na modu. To je da se on je upozorio na Cavallini rustikani ili kad je pisao za njega libreto, a vrlo pametno, ili kad je opisao tu figuru, kako se zove, žena iz Crnogorske, a kao glazba mi možemo reći da to ne funkcionira, jer on je pisao samo za divertismo, to znači neka istarka glazba koja funkcionira kao u lokal i dosta. A
uvijek bio orijentiran na Wagnera. Isto se čuje u toj operi. Što biste rekli za Mazziniu i romantizam? Ja imam druge ideje, jer vidite, romantizam postoji na svoj način u Španjolskoj, u Francuskoj, u Engleskoj, u Velikoj Britaniji itd. I kod nas u Italiji. I ja sam mislio da postoji jedan neoklasicizam prestrog kod nas. I tako smo pogodili samo u drugoj polovici otočenta to što drugi su prije od nas napravili, kreirali i tako dalje. Ali, postoji uvijek jedan ali. Gledajte što je čitao Verdi, na primjer, a što nisu znali naši književnici. Na primjer, naš Manzoni. Vi znate, Manzoni je bio velik pisac u Italiji, koji je odlučio da Talijani moraju govoriti firentinski dijalekt. Manzoni nije znao koncipirati dramaturgiju Šekspira. To znači da on je pisao, ja ne razumijem Šekspira. Jer je sve pomešano. A mi smo čitali u Italijani Šekspir preko francuske prevode. I onda ti prevodi bili su klasicisti. To znači da nisu shvatili Francuzi to što mi zovemo groteske. Jer je u Šekspirovom teatru pomiješano, tragedija pomiješana i groteske i što je komično, komedija. A Verdi i njegova žena su čitali na engleski Šekspir, a Verdi piše u vezi Rigoletto, samo kreirao novu operu, a gdje sam stavio komediju, tragediju i groteske. I meni to zvuči kao romantizam. Razumijete? Ako idemo tražiti narod u našim operama, to je vrlo teško. Ne možemo usporediti našu operu sa što je bilo kod Češke ili Hrvatske i tako dalje. Koji su studirali što je bilo prije, su birali, a mi kao bogati u glazbi nismo znali se konfrontirati sa drugim narodima, sa drugim nacijama. I to je jedna komponenta vrlo, katastrofalna na neki način. Jer naša identitet je postojala kao nadnacionalna i regionalna istodobno. Regionalna i nadnacionalna. Ali nije bilo koherencije nacije? Ne, nikada. Ni u vrijeme revizije. Imaš komentara? Ima ona dobro. Onda uskažu, hvala. Our next speaker is Péter Bozó, announcing his text on Nikola Šubić Zrinski, Hungarian symphonist at the turn of the century. Péter Bozó is a musicologist and he is employed as a researcher at the Hungarian Academy of Sciences in the Musicological Institute, and his special field of interest is Hungarian operetta and Central European operetta, but also these questions on the turn of the centuries. You need a PowerPoint. Yes, okay.
kultur function? First of all, the title of my paper needs to be specified. I did not read the whole Hungarian symphonic repertoire of the turn of the 19th and 20th centuries, but only two particular works by two particular composers. Both of these works are connected to the Croatian historical figure Nikola Šubić Zrinski. We will begin with some music, with two short music examples. Here is the second music example. The first of them is the Zimny Overture by Everett. The second one is the Zimny Overture by Karl Goldmark. I suppose the names of these two composers, Goldmark and Toknani, are not widely known today. So it will be not unusual to shortly sketch their career, all the more because they represent different composer generations and different types of identities of the one-time Habsburg monarchy. Goldmark can be called as a Hungarian composer, only in a geographical sense. As it is probably known, he was the son of a Jewish migrant from Western Galicia. He was born in Keszthely in Hungary, but his family moved to Deutschkreuz or Schoppenkest or near Sopron. He did not speak Hungarian, he spoke German. And just as many of his contemporaries, he had a large split between the different parts of the monarchy. He studied at the Vienna Conservatory, but he worked mainly as a theatre musician at the different theatres like the Vienna Leopoldstädter and Karl and at the different Sopron and Budapest theatres. From the 1860s, he lived mainly in Vienna and Minden, although he also composed a number of fine chamber works and German songs. First of all, he was an opera composer. But his most famous work is one of his operas, The Königin von Saba. 1 year after his first performance in the Vienna Hofoperntheater in 1875, this piece was also premiered in Budapest, where it had, or rather it has, a particularly lasting performance history. In contrast to Goldmark, who was a relatively old composer at the turn of the century, Toknani was a younger musician. He was a contemporary of Béla Bartók and Zoltán Kodály, a friend of both of them, and was born in the today's Slovak capital Bratislava, also Pozsony or Pressburg. This was then a city with a German-speaking majority and with a significant Hungarian minority among Toknani's family. After studies at the Budapest Music Academy, he became an international star pianist. He toured in many European countries, as well as in the United States. Between 1905 and 1915, he was a professor of the Berlin Hochschule for Music. And following the First World War, he became the head of Hungarian musical life as the leading conductor of the Budapest Philharmonic Society. From 1931 as the music director of the Hungarian radio, from 19
1934 as the director of the Music Academy. His Hungarian career ended in 1944 when he emigrated. He went first to Austria, and then he emigrated to Argentina, later to the United States. It's an irony of fate that after the Second World War he was charged as a war criminal, although he had many of his Jewish colleagues at the time of persecution. He ended his life as a piano and composition professor of a relatively unknown university in Tallahassee in Florida. They were in personal acquaintance, they were friends, Doknányi and Goldmark. Doknányi played in 1995 one of Goldmark's pieces, the piano part of his piano quintet. Now, why did these two very different composers write symphonic pieces in connection with Nikola Šubić Zrinski? As you probably better know than I do, the Croatian national hero was also included in the Hungarian national historical pantheon under the Magyarized name Nikola Šubić Zrinski. In this picture, you can see one of his Budapest statues, designed by József Római in 1902, that is just 1 year before the premiere of Goldmark's piece. Zrinski's popularity in Hungary is hardly surprising, regarding the common historical past of the two nations and the close familial ties between Croatian and Hungarian historical aristocracy. In this picture, to quote just some examples, one of the great-grandchildren of Nikola Zrinski IV was Vjera from Hungarian's Ivano, the mother of Ferenc Rákóczi II, Prince of Transylvania and leader of the 1703 Hungarian uprising against the Habsburgs. Once more, Nikola Zrinski IV, the seventh, the great-grandchild of the hero of Szigetvár, was not only a soldier but also a poet and the author of a Hungarian baroque epic poem, Obsidian Szigetiana, on the siege of Sziget and the death of his great-grandfather. Despite its Latin original title, this poem is in Hungarian, and it is always mentioned in Hungary's Szigeti Veszedelem, the danger of Sziget, particularly by secondary school students, for whom it is an important subject of graduation in literature. Under such circumstances, it is understandable that Nikola Šubić Zrinski and the literary works of his great-grandchild became important subjects also for Hungarian artists. The two pieces I'm talking about, Doknányi's work is the earlier. It was written in 1896, when the 19-year-old Doknányi was studying at the Budapest Music Academy. He was the composition student of the same German professors Bartók and Kodály. His name was Hans Köszöner. He was a representative of the Brahms school. 1896 was the year of the millennium celebrations in Budapest. The Hungarian government wanted to celebrate the 1000-year anniversary of the Magyars arrival in the Carpathian Basin. Historical past was involved at that time of the millennium celebrations, of course not without nationalistic organization. There were large-scale constructions in Budapest at that time. Among others, this was the time when the first metro line was constructed in Budapest. What is more important for us, also a composition competition for the so-called Királydíj, King's Prize, took place. Doknányi was one of the competitors with his string sextet in B-flat major, with his first symphony, and with the composition in question and the signature. This work won the first prize of the competition, just as his symphony. Both of them received their premiere on 3rd June 1897 on the occasion of an exam concert of the Budapest Music Academy that took place in the Pest Redwood. They were played by the Budapest Philharmonic Orchestra conducted by Gyula Erkel. Leaving outside attention the more general historical tendencies of the age, it is not exactly known why Doknányi chose Zrinski as the title hero of his overture. Nevertheless, it is worth mentioning that in the period in question, the director of the Budapest Music Academy was a Croatian musician, an excellent Croatian musician, Edmund von Milanovic.
So I have a theory that there is a connection between Mihalovich and this Zrinjski record. I have found no evidence so far. One thing is sure, it was Doknani himself who put down the name Zrinjski on the title page of the extant copy of his composition. This is the title page, and Doknani's handwriting. He wrote the title in German, just as his own name, Ernst von Doknani, as we frequently used it outside Hungary in his non-vocabulary. He mentions the piece as his second opus. This is also interesting. The work remained, however, unpublished until now, and another piece by him was published as opus 2. As far as I know, the manuscript kept today at the music department of the Budapest Széchenyi National Library is the only extant source of the overture, so we don't know where the autographed manuscript is to be found. Except the title page, this is not the composer's autograph, it's a fair copy made by an unknown copyist, probably somebody from the Budapest Philharmonic Society. Despite its quasi-programmatic title, Doknani's overture is not a real program music. There is no written program. The piece is a well-organized concert overture in G minor, with a slow introduction followed by a sonata allegro, built up of 3 main thematic material. The primary material presented in the slow introduction we have heard that becomes the main subject of the allegro. Later, this subject is restated in different ways, among others in B-flat majors and the exposition, in C minor in the development, and G major in the recapitulation. The secondary material is, as in many compositions by Beethoven, closely related to the first subject. I mean, not so much the beginning horn solo, rather the melodic line of the first line. The only characteristic trait of this composition which can be interpreted more directly into connection with the figure of the eponym historical figure is the use of Turkish music. There are 2 Turkish themes in the composition. The first one is presented quite surprisingly before the end of the exposition and plays an important role also in the development. This theme is remarkably similar to the rondo theme of Mozart's rondo alla turca from the piano sonata in A major, Köchel 331. In addition, another
In contrast to Dotman's piece, the history of Goldman's Zrinjski overture opus 47 is much more complicated. This piece was also premiered as an occasional composition in 1903 when the Budapest Philharmonic Society celebrated the 50th anniversary of its existence. On 4th May 1903, a festive concert took place in the Hungarian Royal Opera House, among others with Goldman's piece on the program. The conductor was the 73-year-old composer himself. The composition was not particularly successful on the occasion of the Budapest premiere. 1 year later, Goldman revised the piece, completed it with a choral-like theme and a triumph march at the end. On 5th February 1905, the Vienna Philharmonic Orchestra premiered the piece in Vienna. The conductor was Felix Morton. Then 2 years later, the revised version was performed also in Budapest. This performance, this second Budapest performance, was, however, even less successful than the Ural film, and the composition remained unpublished. There are 2 extant manuscripts of the work in the Budapest State National Library, the composer's autograph full score, and a fair copy made by an unknown copyist, revised by the composer himself. The autograph is dated at the end to 12 February 1902 and contains obviously the earlier version of the piece, while the corrected fair copy is dated to 6 June 1904 at the end. Already a cursory study of these 2 sources arouses certain questions. First of all, what is the genre of the composition? As you can see on the title page of the autograph score, Goldberg at first put down the genre designation ouverture. Later, however, he crossed it out and changed it to symphonisches Tonstück, that is a symphonic piece of music. On the title page of the corrected fair copy, only this latter designation is to be read. This is even more interesting that in December 1902, when Goldman's opera Götz von Berlichingen was premiered in Budapest, the Hungarian newspaper Vasárnap Újság reported that the composer wanted to write an opera on Zrinjski based on the historical tragedy of the same title by Theodor Körner. As far as I know, he never accomplished this plan. Is it possible that the composer originally meant the symphonic pieces and overture of the opera to be composed? If this was the case, it would be understandable why he changed the genre designation from overture to symphonic piece. On the other hand, why symphonisches Tonstück? Why not the symphonische Dichtung or Tondichtung? It is worth mentioning in this context that at the time of the premiere, the genre of symphonic poem was involved. In February 1902, Also sprach Zarathustra by Richard Strauss was first performed in Budapest. It was a sensation, particularly for Béla Bartók, who in the next year also composed a symphonic poem with a historical title. The piece entitled Kossuth followed the example of Ein Heldenleben by Strauss, and it was very successful. So it is not surprising that some Budapest critics tried to interpret Goldman's work as a symphonic poem. For example, in 1907, when the premiere of the revised version of the piece took place, the music magazine entitled Zene Közlöny published a description of Goldman's composition, something like a concert thriller, in which the author, whose name is abbreviated SG, mentions the work as a symphonic poem. He also identified most of the main musical ideas of the piece. A slow Hungarian Verbenberg theme in D minor with solo clarinet. We have already heard this at the beginning of my paper. This is associated by the author with Zini's figure. Then comes a faster second theme in F major. There is also a militant modulating chromatic theme, because many times in the composition.
the closing prefect made you think that sounds like a triumph march. According to the author of the concept, the form of the composition would be a clear rondo form. I would be hesitating to agree with this statement. Nevertheless, it is true that the composition is rather a rhapsody-like sequence of many themes than a developing form. Exactly this rhapsody-like character of the work arouses the question whether Goldman's symphonische Tonstück uses borrowed musical material, that is, pre-existent popular melodies. I would not exclude this possibility, particularly the revised ending of the piece is suspicious for me from this point of view. Nevertheless, I was not able to identify melodies of this kind so far. Well, and now, at the end of my paper, I should sum up the results of my researches and draw the conclusion. Nevertheless, I think that further researches are needed at this point, particularly in the case of the Goldman composition. First of all, it should be useful to know, which I don't know, whether the piece was played anywhere else outside Budapest and Vienna, and whether this could influence its visual reception. This is, however, the music of the future. Thank you for your attention. Thank you very much. Are there any questions, comments? It's not a question, it's just a remark or a piece of information for you. The one version of Goldman, which you suggest, or your colleague in the Zajčeva library, which he sent to us here, we found the ending to be quite disturbing. Yes, I have it. There have been a lot of crossings and so on and so on, so we wanted to perform it, but we were not able to do it. It was too short a time. Because one of our composers is preparing it for another performance, but not tonight. Yeah. What does it mean, is my question. Who did it? He himself wanted somehow to recreate the ending or somebody else? I have rather questions than answers for your question. You know, I have to add that I found a digital source one day before my paper, my writer, in Vienna. And I have to check this source still, because I'm not in order at the end of this composition, neither do I. You know, I have some problems with this piece. I will bring you into connection with the composer, our colleague, who is conducting this evening the concert, and you might talk with him about this work, okay? Okay, I will do that. Okay, thanks. Any more questions? I just wanted to comment this music examples you gave, not the last one, but before this march. It sounds like Richard Strauss to some extent. It is a very coherent, well, it's not a very coherent piece. It has many faces, let's say, according to the themes you gave us. You were right. This is rather a fragmentary piece, a very intricate piece, so I have no problems with it, but only with the But is there any reason why they gave the title Zrinji? Was there any outer motive, let's say? This is a good question. You know, in 1902, when the piece was composed, there was a national event in Budapest. Yes. And this is the time when Bartók, 1 year later, he writes another piece with a historical hero. So I think there is a connection with political events. But of course, I feel Goldman's wish to declare that he is the member also of the belonging to the community. So I think there are different reasons for it. Yes, because Goldman was always observed that as an internationalist, according to the Queen of Sheba. Any other questions? Just one more.
I liked very much the dramaturgy of Dohnan's piece, you know. And obviously the Turkish theme is something what Western European ears or imagination think to be a kind of Turkish-like music. But what about the other side is a Christian one? Have you perhaps found any source, or was it just really Dohnan's musical imagination which produced a kind of a very diatomic, strong type of music, suggesting a kind of a firm Christian faith projected into music? I don't know what was the model, Dohnan's model in this case. I think he had different types of models. You know, there is a transition in the piece which sounds like a quotation from the Ring of the Ring des Nibelungen. And so this is a mixture, and Dohnan is always full with music historical allusions, because he had a huge knowledge of music history. Even in this age, he was 19 years. Yes. But I have no idea what was his exact model in this case. But it's interesting to see how clear it was in his head that he had to confront the two musical worlds as a dramaturgical lesson. Okay, thanks. Thank you very much. And here is our last presenter in today's session, Professor William Everett from the University of Missouri at Kansas City. Professor Everett is a specialist in operetta and musical, but he's also dealing with, let's say, Randgebiete in music, like Croatia, but also Finland, Scotland, and well, Scandinavian and Scottish topics. And he's confronting Croatian topics, I think, since 1989, isn't it? And this is not your first acquaintance with Zrinski. In this paper, you did that earlier and published some papers on it. And now he will present a paper on the global reach of Zajčeva Nikole Šubić Zrinski. late in the afternoon of the first day of the conference. Performances of Ivan Zajcev's heroic national opera, Nikola Šubić Zrinski, and the song that forms the basis for its rousing finale, U Boj, have extended the work's legacy far beyond European shores. The opera has received 3 especially significant performances in North America, one in 1929, a second in 1986, and a third in 2002. U Boj has become a standard in the Japanese male choral repertoire, though its Croatian origins remained obscured for decades. The first of the 3 North American productions of the opera to be discussed today took place on Sunday afternoon, April 21st, 1929, in Chicago. This was the US premiere of the complete opera. Produced by the Chicago-based Croatian singing society Zola, the fully staged performance, sung in Croatian, took place at the historic Majestic Theater in downtown Chicago. Gabriel Czernovsky, Zola's conductor and a fine bass singer of Polish descent, conducted the single matinee performance. The Majestic was a significant venue for the event, for it was not located in the heart of a Croatian community, but rather it was in the midst of Chicago's very lively theater district. All the singers came from the Chicago area, with Ivan Barić performing the title role. Barić was described 2 years earlier as, quote, a very good baritone, and he was well known in Chicago's Croatian circles. Crowds from as far away as Cleveland and Detroit traveled to Chicago to see the production.
This production gave people of Croatian descent in North America a reason to come together and share a cultural experience. The Majestic Theater, where the performance took place, is still in use today as the private bank theater. Presently, the Chicago production of the hit musical Hamilton, another work based on national history, 18th century America in this case, is playing there to sold-out audiences. And if you want to go see Hamilton next weekend, you have to buy your tickets from a scalper with that and be prepared to pay in the neighborhood of $1,000 per ticket in either New York or now in Chicago. And a comparison between Nikola Šubić Zrinski and Hamilton would reveal some fascinating parallels, including staging history as a mirror for contemporary issues. But that is not for today, except I will say, here we have the original cast, Lin-Manuel Miranda, of Puerto Rican descent, playing Alexander Hamilton, who was not of Puerto Rican descent, and immediately to his right is George Washington, played by an African-American actor. In 1986, an abbreviated concert version of Nikola Šubić Zrinski toured Vancouver, Cleveland, Chicago, New York, and Toronto, cities with significant Croatian populations. The enterprise originated in Munich and was led by Ivan Selovac with the Philharmonica Hungarica, a German orchestra, the men of the Munich Chamber Choir, and the Munich Sängerrunde Choir. Soloists were all Munich-based singers. John Rockwell, reviewing the April 25th performance in New York's Avery Fisher Hall for the New York Times, remarked that nearly half the score was cut, but that the impressive final scene remained intact. He called the opera, quote, skillfully crafted, tuneful and stirring, in a straightforward, patriotic way, end quote. Although he noted the soloists were generally undistinguished, he praised the, quote, light voice, but enthusiastically impassioned, end quote, Werner Gelsdorfer in the title role and Barbara Hofstadter's Eva, noting a, quote, nice Slavic fullness to her soprano, end quote. Rockwell was much more impressed, however, with the confidence and sweep of the choral singing and the orchestral playing, end quote. Finally, for today, in October 2002, the Canadian company Opera Mississauga, based in the Greater Toronto area, offered a full staging. Importantly, the 5 performances formed part of the company's regular season. The opera was not treated as any sort of special event, but as a normal part of a normal opera schedule. Part of the now defunct Opera Mississauga's mission was to perform relatively obscure works, especially if they could tie directly into one of Canada's many immigrant communities. The initiative to stage Nikola Šubić Zrinski came largely from one of its producers, Everett and the Croatian community in southern Ontario. About 60,000 people of Croatian descent were living in the region in 2002. They provided not only significant financial support, but also volunteer forces for the production. Dwight Bennett conducted, and soloists from Croatia sang the lead roles, including Armando Puklevec as the title character. Reviewing the production, Christopher Hoyle noted that Puklevec possessed a, quote, full, rounded tone and lofty demeanor, well suited to a hero portrayed more as a symbol than as a man, end quote. Hoyle pursued the mythical approach to the opera's production when describing the production's visual elements, and I quote again, Jane Cordell's sex, consisting of painted flats and wings, gives the work a fairy tale, suitable for such an idealized view of history. Ivan Bozic has designed the attractive period costumes, especially gorgeous for Zrinski, Eva, and Suleiman, end quote. The production seems to have exuded an especially romantic, mythic quality, enshrouding the 19th century opera in a dreamlike vision, not completely unlike Lelin's dream sequence in the opera itself, with its imagined idyllic Croatian paradise. In addition to the opera itself, the work's final chorus, Uboj, has enjoyed its own popularity. Uboj dates from 1866, and Zajc made it the culminating music of his opera.
The rousing march was a favorite among various Croatian singing societies and tamburica groups in the United States. Additionally, the song was featured at a memorial event held on August 3rd, 1917 in Chicago to honor the 167 Czechs and Slovaks who were killed at the Battle of Zbornik the previous month. The song, according to Michaela Frimanova, was well known in Czech lands through performances by choral societies and through publication in various choral music anthologies, so it would have been known to the Czech community. And for more on this, Professor Tuksar this morning mentioned the Zajčeva collection. Her essay is in there detailing more information on this song in Czech lands. The song's association with Czech circles was not limited to North America by any means. The Czechoslovak Legion, one branch of which was established by the Russian Tsar to fight Germans and Austrians during World War I, included mercenaries from Central and Southern Europe. After the Bolshevik Revolution, the Legion fought alongside the White armies, controlled much of the Trans-Siberian Railway, and ended up in Vladivostok on the Pacific Ocean. The Legion was stranded in the Siberian port, and after the war ended, its troops were eventually rescued by their British and American allies. The shipboard evacuations began on January 15, 1919, and lasted until September 2nd, 1920. The specific evacuation that concerns us here is that of the American cargo ship SS Heffron, steamship Heffron, which left Vladivostok on August 13, 1919, carrying 875 people. In addition to Czechs, the ship may also have been carrying Croats, whether they were members of the Czechoslovak Legion or merely passengers. Still needs further investigation, but these transports did in fact carry many people who were not members of the Czechoslovak Legion, including civilians and former prisoners of war. On the second day of the voyage, the Heffron hit a severe typhoon and became stranded on some rocks. Many other sea vessels were lost in the typhoon, so it was fortunate that the Heffron survived. She suffered damage to her bow and to the bottom of the ship, but it was determined that it was safe enough that the ship could be towed and eventually repaired. After undergoing some quick fixes, the ship was pulled off the rocks at full tide on August 20th, towed to Moji, and then to Kobe for more extensive repairs. The ship's passengers, after a short stay in Moji, arrived in Kobe on September 4th, 1919. Yoshitake Chioji, a student at Kwansei Gakuin University, befriended one soldier, Lieutenant Chubka, since they both spoke English. On one visit, Chioji heard some men singing and was greatly impressed, especially with the bass singers and with their overall sense of musicianship. Chioji invited the men to come sing for the Kwansei Gakuin Glee Club, of which he was a member. And some of this narrative that I'm telling you now comes from Jan Kalube's account, which can be found on the Glee Club's website. On September 15, the Czech Legionnaires and perhaps others visited Kwansei Glukai and performed for the Glee Club. The two groups visited each other several times during the following weeks, not only to sing, but also to play sports. The Kwansei Gakuin Glee Club was especially enamored with one of the songs that the soldiers sang, "Oo Boy." The soldiers had well-worn copies of the song, which, as mentioned earlier, was well known in Czech circles, but it was also known in Slovak circles. The song was dutifully hand-copied for the Japanese choir. After repairs were completed on the Heffron, the Kwansei Gakuin Glee Club gave a farewell party for their Slavic guests and surprised them by singing "Oo Boy." On October 30th, the Heffron, with its singing men, departed Kobe. It arrived at its destination, Trieste, on December 17th, 1919. But the memory of the Heffron's visit remained. "Oo Boy" continued to be a favorite for the Kwansei Gakuin Glee Club, though its origins were obscure. It was listed on programs as sometimes a Serbian battle song, and later as a Czech folk song.
hand-copied parts gained a bit of a cult status, since no one outside the Kwanzaa Glee Club was allowed to see them. Great secrecy. It also became the university's official song. In 1935, the Kwanzaa Glee Club performed the song at the 9th National Choral Contest, winning first prize, which they did for the 2 subsequent years. The song's fame quickly spread to other Japanese male choirs, and from 1952, copies of the song were made available to these choirs, who likewise began singing it. It remains a staple of the Japanese male choral repertoire. And here is the Funken Glee Club from Japan performing an example. In 1965, the Kwanzaa Glee Club performed at the first International University Choral Festival at Lincoln Center in New York. At a luncheon reception, the group sang "Ooh Boy," and was surprised when another choir, the one from the University of Skopje, joined them. The Macedonians told the Japanese that this was a chorus from a famous opera, but that's all they knew. So began a quest for the opera and the real source of the chorus. Hisashi Watanabe in 1976 secured a copy of the 3 LP recording of the opera, and the song's origins were finally revealed. Once the Japanese learned of the opera and its title character, their respect for the song only increased, for Zrinski died an honorable samurai death, according to Japanese tradition. In the late 1980s, the Kwanzaa Glee Club alumni choir, translated as the New Moon Choral Society, Shinetsukui, was making plans to perform in Vienna. Since they were so close to Croatia, they thought it would be wonderful to visit Zagreb, the birthplace of their beloved "Ooh Boy." The idea materialized, and after singing at the Musikverein in Vienna on March 16, 1989, the group flew to Zagreb and enjoyed a performance of Nikola Šubić Zrinski at the National Theatre. The following day, they performed at the Music Institute, ending their program, as usual, with "Ooh Boy." In 1992, the Zagreb Philharmonic traveled to Japan to conclude its concert in Osaka on November 13th. The Kwanzaa Glee Club and Shinetsu Kai joined the orchestra for "Ooh Boy," which proved a surprise to the audience, since many knew the song, but not its Croatian associations. That same year, the song with corrections and a guide to pronunciation was published in Japan, with 3,500 copies ready for distribution. That's popularity. And more recently, on September 9th and 11th, 2014, a member of Kwanzaa Queen's Shinetsu Kai, the alumni choir, journeyed to Croatia and sang "Ooh Boy" in performances in Dubrovnik and Zagreb, renewing the ties between the Glee Club's favorite song and its country of origin. The Zagreb performance took place at the Octagon Passage, shown here, at 2 p.m. on September 11th. So in conclusion, the global sagas of Nikola Šubić Zrinski and "Ooh Boy" have taken several very distinctive turns, as we briefly noted today. Performances of the opera in North America have been in the context of its Croatian identity, while "Ooh Boy" gained favor in Japan on its musical merits, becoming popular there long before its origin became precisely identified. Thank you very much. Two types of spreads. Any questions,
comments? I just wanted to ask, you mentioned these three performances of, well, parts of Zrinski or the entire opera, and you said that Mississauga Opera was financed basically by the Croatian minority there, and in Vancouver, and this tour in '86, and the first performance, who financed that? The first performance, the one in Chicago, was actually the Zorba Singing Society, the singing society, one of the Croatian singing societies in Chicago that was very active. They raised all the money to rent the theater for that one afternoon so that they could do this, and they practiced in their hall with that, and then moved in that morning probably, and just got everything ready to go very, very quickly. And the tour in '86? And the tour, that was sponsored by the local Croatian clubs in the various cities. And I have one of the programs that's in Kansas City, but there were many advertisements in these programs for, so it was each city, the Croatian businesses there raised the money to bring the production and to finance it. I just wanted to thank you, Bill. You dug out so many new information about the Far East odyssey of this voice song. I knew some of this information through articles, or one article in one Japanese magazine, but obviously you had much more information for some other sources. Which sources, if it's not a secret? No, really looking at a lot for the entire process of the Czechoslovak Legion, since there could have been Croats with that. That's something I need to find out more. Some people suggest that yes, there definitely were with that, but really looking at the history of the Czechoslovak Legion and Russia, and then finding about the history of the SS Heffron and the history of that particular ship and what it was doing, and the chronicles of what happened. So a lot of it was looking at the records of the evacuations, that series that took over 1 year. So that's where I read a lot of information, actually looking at Czech sources for what was happening to the ship and where it was traveling, how many passengers, and these sorts of... The Czechoslovak Legion was, I didn't grasp it precisely, on which side? The Austro-Hungarian or the Russian side? They were on the Russian side, and actually the Russian Tsar wanted them to be fighting the Austrians, and part of the idea was that if they were successful, they would be able to have their own country after the war, which became Czechoslovakia. So they became sort of this hope for the state of Czechoslovakia after the First World War. They were protecting the construction of the railway towards Siberia, immediately after the revolution, the Civil War. Yes. Any other questions? No. Thank you once again. Hvala vam svima na pozornosti. Vidimo se u 8 navečer na koncertu, dakle ne 19:30 nego u 20 sati u Muzičkoj akademiji, novoj zgradi i u njihovoj lijepoj koncertu.